Ono što je veoma važno jeste da uložite i u škole. Šta se ovog leta radi i u kojim školama? Pa ja sam više puta isticao, iz gradskog budžeta 3,5 miliona eura se ulaže u redovno funkcionisanje predškolske ustanove, osnovnih i srednjih škola. 197 miliona dinara za predškolsku ustanovu, 110 miliona dinara za osnovne škole i 80 miliona dinara za srednje škole. Pored toga se rade investicije u školama i u vrtićima. Mi već radimo u nekim vrtićima kao što je Prvomajski Cvet. Još više ćemo raditi u tom vrtiću kada u ponedeljak potpišem ugovor sa ministarkom bez portfelja Slavicom Đukić o podršci još 10 miliona dinara. Očekujemo da se uspešno završi javna nabavka za potpunu rekonstrukciju škole Sveti Sava. Tu su radovi od 1.300.000 eura, 150 miliona dinara bez PDV-a. Očekujemo da se završi projektna dokumentacija za izgradnju školske sale u osnovnoj i srednjoj školi Mladost. Očekujemo da se dovrše toaleti i deo dvorišta u osnovnoj školi 8. septembar i kasni se sa gimnazijom, sa raspisivanjem javne nabavke za kompletnu rekonstrukciju gimnazije. Pored toga, naravno, redovne investicije u školama manjeg obima neću ni da napominjem, ali u svakoj školi ima i krečenje prostorija i uređivanje toaleta i sređivanje nekih škola van matičnih područja kao što je u selima i tako dalje.